Na sednici gradskog veća između ostalog razmatran je i prihvaćen nacrt odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu grada Vranja za 2022. godinu, odnosno drugi rebalans budžeta za ovu godinu. Razlozi za rebalans budžeta su pre svega rast energenata na tržištu i potrebe da se obezbede za normalno funkcionisanje budžetskih korisnika koji se finansiraju iz budžeta grada Vranja. Takođe, u poslednjem kvartalu primetno je povećanje kamatnih stopa rastom Euribora, tromesečnog Euribora za 1,7% u odnosu na prethodni period, tako da je naravno u narednom periodu će doći do poskupljenja kredita i zaduživanja i posebno preduzeće koje obavljaju javni prevoz povećali i subvencije za javni prevoz, odnosno povećali i popuste pojedinim kategorijama stanovništva koje koriste javni prevoz kao što su učenici osnovnih i srednjih škola, penzioneri. Na sednici je bilo reči o povećanju sredstava za kapitalne investicije. Također povećano su sredstva za kapitalne investicije što putem namenskih transfera od strane republičkog budžeta, od strane nadležnih ministarstava, odnosno iz republičkog budžeta kao što su rekonstrukcija vrtića Pčelica, rekonstrukcija vrtića Dečja radost, dakle imamo i sufinansiranje učešća za rekonstrukciju Kosovske ulice, veoma bitna saobraćajnica, čiji završetak se planira krajem godine. Ukupno povećanje budžeta u odnosu na prethodni rebalans je 95.607.000 dinara, istakao je Kostić. Ukupno povećanje budžeta u odnosu na prethodni rebalans jeste 95.607.000 dinara, dakle ukupno planirani prihodi i primanja ovim rebalansom su projektovani na 3.084.062.000 dinara, rashodi su planirani na nivou 3.245.510.000 dinara, što ukupno daje projektovani deficit od 161.448.000 dinara. To je ukupno 6% i učešće u prihodima fiskalni deficit i on se pokriva delom, odnosno najvećim delom iz neutrošenih sredstava koje smo akumulirali u prethodnoj godini, zahvaljujući čvrstom finansijskom politikom. Usvojen je nacrt odluke o dopuni odluke o promeni osnivačkog akta preduzeća Vodovod Vranje, kao i izveštaj o radu, godišnji plan rada i informaciju o pripremljenosti predškolske ustanove Naše dete. Bitno je da kažemo, znači da imamo povećani broj dece u predškolskoj ustanovi, da svi roditelji imaju pravo da apliciraju za upis svog deteta u vrtić, tako da je i bitna vrlo socijalizacija. Što se tiče uslova, odnosno pripremljenosti predškolske ustanove, mogu da kažem da je i direktorica sama istakla prilikom ove tačke dnevnog reda, da je tačno da je uloženo 120 miliona dinara u predškolskoj ustanovi i da imaju odlične uslove za rad svih vrtića. Većnici su usvojili nacrt odluke o pokretanju postupka otuđenja nepokretnosti iz javne svojine grada Vranja u postupku javnog nadmetanja koji se odnosi na objekat koji se nalazi na potezu Barelić-Viševac.